الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. الله je zadovoljan prvim muslimanima, muhadžirima i ensarijama i svima onima koji ih slijede dobra djela čineći, a i oni su zadovoljni njime. Za njih je on pripremio dženetske bašče kroz koje će rijeke teći i oni će vječno i zauvijek u njima boraviti. To je veliki uspjeh. On je jedan od osmorice koji prvi primiše islam. On je jedan od desetorice koji su još za života obradovani džennetom. On je jedan od šestorice ashaba koji su sačinjavali vijeće šura na dan kada se birao halifa poslije smrti Omera el Faruka. On je jedan od onih koji su davali odgovor na šarijatska pitanja. A Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem još bijaše živ i nalazio se tu u Medini među muslimanima. Njegovo ime u džahilijetu bijaše Abdu Amr, a kada primi islam, Allahov poslanik ga prozva Abdurrahmanom. To bijaše Abdurrahman ibn Auf, neka je Allah s njim zadovoljan, neka ga učini zadovoljnim. Abdurrahman ibn Auf prihvati islam prije nego li časni poslanik poče da se sastaje u kući Erkamovoj, a to bijaše samo dva dana nakon prelaska Ebu Bekra na islam. Doživio je na Allahovom putu sve one patnje koje su doživjeli prvi muslimani, pa je saburio kao i ostali što su saburili. Bijaše čvrst, a i drugi čvrsti bijahu. Iskreno je vjerovao, a i drugi su bili iskreni u svom vjerovanju. Bježao je sa svojom vjerom u Abesiniju, kao što su mnogi od njih sa svojom vjerom bježali. Kada je vjerovjesniku i njegovim drugovima dozvoljena hidžra u Medinu, on bijaše među prvim muhadžirima koji učiniše hidžru radi Allaha i njegova poslanika. Kada je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem počeo bratimiti muhadžire i ensarije, pobratimio ga je sa ensarijom Sad ibn Rebijom, neka je Allah zadovoljan njime. Sad reče svom bratu Abdurrahmanu ibn Aufu: O brate moj, ja sam najbogatiji čovjek u Medini. Imam dva velika voćnjaka i dvije žene. Pogledaj koji od ovih voćnjaka ti se više sviđa, tako da ti ga prepustim, i s kojom od ovih mojih žena bi bio zadovoljniji, kako bi se s njom razvjenčao. Abdurrahman reče svom bratu Ensariji: Neka ti Allah da bereketa u tvom imetku i tvojoj porodici. Pokaži mi gdje je pijaca. On mu pokaza čaršiju i on poče trgovati. Kupovao bi i prodavao, zarađivao i ostavljao. I ne prođe mnogo vremena
a on sakupi sredstava koliko iznosi vjenčani dar za ženu, te se oženi. On ode Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, a na njemu se osjećao ugodan miris. Allahov poslanik mu reče: šta je to, u Abdurrahman? Oženio sam se, odgovori. A šta si dao svojoj ženi na ime mehra? Dao sam joj zlata koliko je teška jedna košpica od datule. Napravi gozbu pa makar jednu ovcu zaklao, reče Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem i blagoslovi ga riječima: neka ti Allah da bereket u tvom imetku. Kaže Abdurrahman: od tada mi je sve išlo na ruku, pa mi se činilo da kada bih kamen sa zemlje podigao, da bih pod njim zlato ili srebro našao. في ربوع المجد كنا نفع النصر المبين ونبيد الظلم إنا لنا نور اليقين في ربوع المجد كنا نصنع النصر المبين ونبيد الظلم إنا كلنا عونا إلهي يا إله العالمين كلنا عونا إلهي يا إله العالمين إنها أنهار دم من فوق أرض المسلمين ويتامى وأيامى وثكالى وأنيم إنها أنهار دم من فوق أرض المسلمين ويتامى وأيامى وثكالى وأنيم كلهم عونا إلهي يا إله العالمين في ربوع المجد كنا نصرا المبين. نادان بدرة Abdurrahman ibn Auf se borio iskrenim džihadom u ime Allaha, a ubio je i Allahovog neprijatelja Umeira ibn Osman ibn Kaab et Tejmiju. Na dan Uhuda čvrsto stajaše kada su se uzdrmala mnoga stopala. Bijaše postojan dok su bježali poraženi. Iz bitke izađe sa 20 i nekoliko rana, od koje neke bijahu tako duboke da je u njih mogla ući čovječja ruka. Međutim, džihad Abdurrahmana ibn Aufa sa njegovim tijelom i životom može da se računa malim kada se usporedi sa njegovim džihadom sa imetkom. Eto, jedan put Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem hoće da opremi jednu vojnu izvidnicu, pa ustade među svoje ashabe i reče: dajte šta možete od svog imetka, jer ja želim da opremim ovu vojsku. Abdurrahman ibn Auf požuri u svoju kuću i reče: o vjerovjesniče, ja imam 4000, 2000 dajem u zajam svome gospodaru, a 2 sam ostavio svojoj porodici. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče: neka te Allah blagoslovi u ovome što si dao i neka te blagoslovi i bereket da u onome što si zadržao. Kada se Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem odlučio za pohod na Tebuk, a to bijaše posljednja bitka koju je on imao u svom životu, potreba za imetkom nije bila ništa manja od potreba za ljudstvom. Bizantijska vojska bijaše